Nastavljamo dalje. Putem video poziva, tačnije putem Skype-a, uključit ćemo Nebojšu Medojevića, predsednika Pokreta za promene. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i pozdrav. Nebojša, ti si ovo najavljivao da predsednica Vrhovnog suda Crne Gore bude optužena za formiranje kriminalne grupe. Ti si najavljivao da postoji sukob u vrhu vlasti, jedni švercuju cigare, drugi drogu. Je li moguće da tako iskusna sudija, 17 godina je predsjednica Vrhovnog suda, ranije vrhovni tužilac, da razgovara i ona i njen sin Skype telefonima, i je li ovo udar direktno na Mila Đukanovića, jer očigledno da Vesna Medenica zna sve tajne tog režima. Pa vi znate i vaši gledalci da sam ja već odavno ocjenio da je organizovani kriminal u Crnoj Gori politički fenomen, a ne kriminogeni fenomen. Nije nastao kao u drugim zemljama u Italiji ili u drugim zemljama koji imaju problem s mafijom, gdje mafija nastaje, ajde da tako kažem, s ulice, pa ide polako korupcijo kroz institucije sistema. Ovdje je naš kriminal nastao političkom odlukom u kabinetima predsjednika vlade, države, vrha DPS-a, bezbjednosti službi. I mafija je ovdje formirala svoju državu, tako da zaista frapantno djeluje sama informacija. Pogledajte vi, saslušajte koji dobro znate situaciju u Crnoj Gori. Dakle, dugogodišnja predsjednica Vrhovnog suda i vrhovni državni tužilac optužena je za organizovani kriminal, da je švercovala kokain i cigarete, pomagala svome sinu, i to su radili zajedno sa policijskim službenikom koji je bio određen da obezbjeđuje predsjednicu Vrhovnog suda. Dakle, jedna ovakva rečenica da se kaže u bilo kojoj zemlji koja miriše na demokratiju i pravnu državu, izazvala bi opštu uzbunu društvu u Crnoj Gori, evo da vam kažem, u pravosuđu i tužilaštvu i policiji, kao da je žao zbog toga što je Vesna Medenica pala, i pokazuju ogromnu solidarnost prema njoj. Ona je juče saslušana mimo propisa, dovedena je kod tužioca u luksuznom automobilu Audi, ne u policijskoj marici u kojoj sam ja i moje kolege iz Demokratskog fronta redovno privođeni kada smo dovedeni kod tužioca na saslušanje. Ona je smještena u kliničkom centru. Dakle, pokazuje se u stvari da je u Crnoj Gori solidarnost među pripadnicima i visokim funkcionarima mafije još uvijek prisutna, što znači da se ništa u principu nije promijenilo kada je u pitanju politički uticaj mafije na državne institucije. Ono što se promijenilo jeste da je ovo pritisak međunarodne zajednice, i zaista politika zapadnih zemalja u Crnoj Gori djeluje već duže vremena šizofreno. Naime, oni dijelovi zapadnih država demokratskih koji se bave borbom protiv kriminala i posebno narkokartela i šverca cigareta, oni traže od Dritana Abazovića i od Krivokapića da se uhapse ljudi koji se bave organizovanim kriminalom, a oni su uglavnom svi u Demokratskoj partiji socijalista. Vi znate da sam ja davno rekao da nisu svi članovi DPS-a lopovi, ali da je svaki lopov član DPS-a, i jasno je da ovdje, ako zapadne bezbjednostne agencije traže da se hapse ljudi koji vode organizovani kriminal i korupciju, šverc cigareta i droge, a onda politički dijelovi ili spoljno politički dijelovi tih istih zemalja guraju Dritana i Jokovića u vladu sa Demokratskom partijom socijalista, koja predstavlja političko krilo mafije. Tako da se zaista nalazimo u jednoj veoma složenoj situaciji. Ova nova vlada koja treba da se formira uz pomoć mafije i uz glasove mafije iz Demokratske partije socijalista biće između čekića zahtjeva međunarodne zajednice, posebno službi bezbjednosti, i nakovnja koalicijonog partnera DPS-a koji će raditi sve da zaštiti svoje ključne ljude od suočavanja sa pravom. To je, nažalost, situacija trenutno u Crnoj Gori kao posljedica pogrešnih političkih odluka i formiranja jedne vlade koja očigledno posle izbora 30. augusta 2020. godine nije imala političku volju ni hrabrost da demontira taj sistem i da očisti zemlju od mafije. Ali očigledno da su mafija i država srasli, i institucije države kao što su tužilaštvo, sud, su postali organi mafije u obračunu sa izmišljenim političkim neprijateljima. Pa ne samo političkim neprijateljima, te strukture se koristile za obračun sa svojim političkim konkurentima u samoj Demokratskoj partiji socijalista. Evo, slučaj Svetozara Marovića,
ali su se koristili za obračun sa svojim konkurentima na kriminalnom tržištu, tako da kažem. Tako da praktično sve institucije sistema počeo od predsjednika države, predsjednika vlade i to se nažalost nastavilo i sa vladom Krivokapića i Abazovića i oni su vrlo blagonaklono i nastavili da pružaju logistiku s švercerima kokaina i švercerima cigareta i zato po mom mišljenju i po mom shvatanju stvari, a i po nekim saznanjima dobijali novac. Dakle, tu se ništa bitno nije promijenilo i sada pritisak dolazi s polja. Dakle, također da podsjetim vas, vi također dobro znate da nije slučajno da su informacije došle iz Francuske, od strane francuskih sudova. Dakle, radi se o 2 bilijuna poruka da vaši gledalci znaju. U Srbiji čini mi se da je dostavljeno 2,5 miliona poruka preko aplikacije Skype, u Crnoj Gori 2 bilijuna poruka i vidite da sama koncentracija i frekvencija komunikacije govori gdje je sjedište Balkanske konfederacije organizovanog kriminala. I problem je što su francuske obavještajne službe duže vremena za račun nekih većih zapadnih službi, prije svega američkih, imale specijalne veze sa balkanskim kriminalom i nije čudan čuveni obavještajac Jean Dargan koji je svoju slavu i svoj rejting i karijeru u francuskim obavještajnim službama napravio upravo sarađujući sa političarima, ali sarađujući sa ključnim bosovima kriminala u regionu. I evo sada, dakle, ovo što je došlo u Crnu Goru ne radi se operativnim saznanjima, niti presretnutim razgovorima, radi se o materijalnim dokazima koji su dobijeni uz saglasnost francuskih i belgijskih sudova i pomoću aplikacije koju očigledno neko ko je dobro znao i u koga su balkanski kriminalci imali povjerenje, postala skoro isključivi način komunikacije između pripadnika i bosova Balkanske konfederacije organizovanog kriminala i sada u Crnoj Gori je problem što su u tim razgovorima nalaze i Đukanović i njegovi najbliži saradnici i Duško Marković i njegovi najbliži saradnici. Dakle, sad je samo pitanje kada će se artikulisati politička volja, kao što se to desilo u Srbiji, da se pohapse ključni ljudi toga Balkanske konfederacije. Tu se naravno uvijek mora krenuti od ključnog čovjeka, to je Milo Đukanović, koga u ovom trenutku u Crnoj Gori nema ko da uhapsi. Ali najavljuje se da će Dritan Abazović sa DPS-om preko Vesne Medenice krenuti na Milo Đukanović. Jel ti veruješ da je to moguće? Ne, znači Milo Đukanović je dao mandat Dritanu Abazoviću koji ima samo, već sad nema ni 5% podrške crnogorskih građana posle ovih izdaja i prevara i prelazaka na stranu Mila Đukanovića pod nekim uslovima. Prvi uslov je da se on i njegova porodica i najbliže okruženje ne obuhvataju bilo kakvim međunarodnim istragama, jer opet da, kao što ste rekli, zbog korupcije u državnim institucijama i srastanja mafije i države, u Crnoj Gori nema naših istraga. Sve ovo proizvod međunarodne saradnje i istraga koje su za nas obavile zapadne službe i zapadni sudovi i dostavili konkretne dokaze. Ko stoji iza ovoga? Amerika ili... Znači, američke službe i američki ministarstvo pravde koje je iznad njihove agencije za borbu protiv trgovine narkoticima DEA. Oni zahtijevaju da se crnogorska vlada obračuna sa narkokartelom, a Velika Britanija je posebno zainteresovana da se zaustavi šverc cigareta i oni su dostavili sve moguće informacije i podatke njihove službe crnogorskoj vladi, ali ni Krivokapić ni Abazović, vjerojatno zbog ličnih interesa i motiva novčane prirode, nisu radili ništa oko toga. I evo jedan, recimo, jedan ekskluziva za vas i za vaše gledalce. Britanci su toliko nezadovoljni koliko naše službe se bore protiv švercera cigareta i sam sam vidio ličnim uvidom u Luci Bar koja je to komocija tamo i tamo niko ne doživlja švercera cigareta kao kriminal i kao neko kršenje zakona, već kao posao od koga se imaju koristi. Britanska vlada je odlučila da britanska carina otvori svoj terminal u Luci Bar i upravo ovih dana se obavljaju građevinski radovi i opremanje. Eto, pogledajte koliki rejting ima Crna Gora i ova vlada u međunarodnim odnosima kada je Velika Britanija odlučila da praktično formira jedan svoj montažni ili privremeni carinski terminal u Luci Bar kako bi oni lično kontrolisali tokove cigareta i tokove narkotika preko tog ključnog punkta Balkanske konfederacije organizovanog kriminala. Hvala. A mi idemo na Beogradske ulice. Čeka nas Jovan. Jovane, dobro jutro još jednom.